25-godišnji Prigožinov sin priprema se da preuzme Wagner grupu. Milijarder Elon Musk na društvenoj mreži X ismejao predsjednika Ukrajine Zelenskog. Prema poverljivim materijalima u koje je uvid imao Politico, ciljevi Amerike u Ukrajini variraju od implementiranja protokola i standarda NATO-a do privatizacije banaka. U tom dokumentu se navodi da format i sadržaj ukrajinskih vojnih dokumenata treba da odražavaju terminologiju NATO-a. Takođe, piše da Sjedinjene države pomažu Ukrajini da stvori mogućnosti za procesuiranje navodnih ratnih zločina u okviru svog pravnog sistema. Vašington bi želeo da u Ukrajini bude izabrano više od 2000 novih sudija i da se reši više od 9000 zaostalih nerazmotrenih slučajeva o protivzakonitim sudskim radnjama. A najbogatiji čovek na svetu, Elon Musk, ismejao je na svom X profilu predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog i njegov zahtev za pomoć u odbrani od ruske agresije. Na mimu koji je objavio vidi se Zelenski kojem izbijaju žile na vratu, a natpis na slici kaže: kad je prošlo 5 minuta, a ti još nisi zatražio milijarde dolara pomoći. Za 6 sati objava je prikupila preko 300.000 lajkova, a do sad je videlo preko 22 miliona ljudi. Mnogi su se pobunili protiv ove šale. Odmah su reagovali Ukrajinci objavom poruke sa službenog profila Ukrajinskog parlamenta na koje je postavljena podrugljiva fotografija Muska i tekst: ono kada prođe 5 minuta, a ti još nisi širio rusku propagandu. Nakon što je ministarka spoljnih poslova Nemačke Annalena Baerbock izjavila da će se Evropska unija uskoro prostirati od Lisabona do Luganska, odgovorila joj je portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova, koja je upitala da li to Rusija ulazi u Evropsku uniju. Ili obrnuto, ili je zaboravila da doda da je neophodno napraviti zaokret za 360 stepeni, napisala je Zaharova na Telegramu, aludirajući na izjavu Baerbockove iz februara ove godine, kada je kazala da veruje u to da Moskva može da se zaokrene za 360 stepeni i da usreći ceo svet. Italija traži od Kine da izvrši uticaj na Rusiju kako bi došlo do mirovnog sporazuma sa Ukrajinom, rekao je ministar spoljnih poslova Antonio Tajani, koji boravi u Kijevu na neformalnom sastanku ministara spoljnih poslova Evropske unije. Naravno, želimo da radimo na mirovnom rešenju, ali mir bez pravde je veoma težak. Takođe, snažno forsiramo Kinu da učini sve u korist mira. Tokom posljednjeg majskog sastanka sa kineskim ministrom spoljnih poslova u Pekingu, snažno sam se zalagao da Kina učini više u korist mira, jer mislim da je ona važan partner Rusiji. Tajani je najavio da Italija potpisuje sporazum sa ukrajinskim ministarstvom kulture o rekonstrukciji katedrale u Odesi. Sin nedavno stradalog vođe ruske vojne formacije Wagner i Evgenija Prigožina, 25-godišnji Pavel, želi da preuzme kontrolu nad ovom grupom, naveo je američki istraživački centar. On navodno pregovara sa ruskom nacionalnom gardom Rosgvardijom o tome da se Wagner ponovo uključi u borbu u Ukrajini. Taj potez bi obezbedio alternativnog vođu komandantu Wagnera Andreju Troševu, koji je potpisao ugovor sa Ministarstvom odbrane i koga je Vladimir Putin javno prihvatio, pridruživši mu se na sastanku prošle nedelje. Sukob u Ukrajini ušao je u 585. dan. U Ukrajini se vode žestoke borbe. Kijev i Moskva međusobno se optužuju za napade dronovima. Sastanak ministara Evropske unije prvi put je održan u Kijevu. Pripadnici ruske vojne grupacije Jug odbili su 8 napada jurišnih grupa oružanih snaga Ukrajine u pravcu Artjomovske i Avdevke. Kako navodi ruska strana, gubici neprijatelja iznosili su najmanje 300 vojnika, 2 tenka, borbeno vozilo pešadije, 2 borbena vozila protiv vazdušnih raketnih sistema, kao i 7 vozila i 8 bespilotnih letelica. Ruske raketne snage i artiljerija pogodile su 3 ukrajinska skladišta municije. Institut za proučavanje rata navodi da su ruske snage izvele i uspešne protiv napade na južnom frontu južno od mesta Robotino. U Kijevu se istovremeno održava sastanak ministara inostranih poslova Evropske unije. Prvo takvo okupljanje izvan granica bloka u znak podrške Ukrajini, i to nakon odbijanja američkog kongresa da da finansijsku pomoć za Ukrajinu i uvrsti u plan privremenog budžeta. Šefica nemačke diplomatije Annalena Baerbock apelovala je da se ulože dodatni napori kako bi se Ukrajina pripremila za predstojeću zimu, nakon što je Rusija prošle godine bombardovala ukrajinsku energetsku infrastrukturu, ali i kako bi se kijevskim vlastima obezbedili savremeni sistemi PVO. Prošle zime videli smo kako ruski predsjednik na brutalan način vodi ovaj rat.
Zajednički moramo to sprečiti onim što imamo i onoliko koliko je to moguće. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell rekao je da je Ukrajini potrebna veća vojna pomoć i obećao toj zemlji stalnu podršku Evropske unije. Ovaj rat ima duboke posledice po ceo svet, ali za nas, Evropljane, to je egzistencijalna pretnja. Možda se to ne vidi širom sveta, ali za nas je tako. Dozvolite mi da ponovim, to je egzistencijalna pretnja. I zato moramo da nastavimo da podržavamo i razgovaramo sa našim američkim saveznicima i prijateljima kako bi oni nastavili da podržavaju. Ovo je istorijski događaj jer će po prvi put ikada Savet za spoljne poslove zasedati van granica Evropske unije, ali unutar budućih granica Evropske unije. I ovo je poruka samo po sebi, poruka podrške i podrške koju Evropska unija pruža Ukrajini, na čemu smo im veoma zahvalni. Kreml, međutim, misli da će u Sjedinjenih državama i Evropi porasti umor od ukrajinskog rata, ali da će Vašington ostati direktno uključen u sukob. Portparol Kremlja Dmitri Peskov prokomentarisao odluku Američkog kongresa da usvoji predlog zakona o privremenom finansiranju koji izostavlja pomoć Kijevu. Peskov je rekao da Rusija predviđa da će ratni zamor na zapadu dovesti do, kako je rekao, fragmentacija mišljenja u sukobu. Dejan Vasiljević, televizija Pink. Na parlamentarnim izborima u Slovačkoj pobedila je stranka Smer SSD koju predvodi bivši premijer Robert Fico. On se zalaže za ukidanje sankcija Rusiji, a pre izbora izjavio da ako on pobedi, Slovačka više neće poslati ni jedan metak u Ukrajini. Po mnogima u Evropi preti novi politički zemljotres posle pobjede levičara Roberta Fica na parlamentarnim izborima u Slovačkoj. Fico je odavno poznat ne samo kao prilično kontraverzan, već i kao otvoreni proruski političar koji bi mogao da napravi potpuni politički zaokret u spoljnoj politici te zemlje. Fico je obećao da će hitno prekinuti slovačku vojnu podršku Ukrajini i obećao da će blokirati ukrajinske NATO ambicije u onome što bi poremetilo čvrstu podršku Slovačke Ukrajini. Fico je i okrivio ukrajinske naciste i fašiste da su isprovocirali ruskog predsjednika Vladimira Putina da pokrene invaziju i dodao da ako pobedi, Slovačka više neće poslati ni jedan metak u Ukrajinu. Predizbornu kampanju završio je porukom iz majčinog stana. Došao sam da glasam u rodni grad svoje majke. Svaki put kada je posetim, ovde nalazim mir i spokoj. Ovde se niko ne zamara glupostima. U razgovoru s njom vidim ogromno iskustvo i zdrav razum. I očigledno, šnicla je ovde takođe najbolja. Voleo bih da Slovačka bude takva, da njom ne upravljaju amateri i gubitnici bez iskustva. Voleo bih da nas nisu uvukli u avanture, bilo migratorne ili vojne. Voleo bih i da šnicla u Slovačkoj bude sve veća i veća, a ne sve manje i manje. Fico je inače 2 puta već bio premijer, a bio i primoran da se povuče sa mesta šefa vlade nakon ubistva istraživačkog novinara Kucijaka 2018. godine. Sa 59 godina spada među najiskusnije evropske političare, a dok je bio u opoziciji postao je blizak saveznik mađarskog premijera Viktora Orbana, posebno kada su u pitanju kritike Evropske unije. Njegova stranka osvojila je nešto manje od 24% glasova i potrebno je da uđe u koaliciju sa najmanje nekoliko stranaka. Sigurno je da u koaliciju neće ući sa strankom Progresivna Slovačka, koja je bila na drugom mestu i koja nudi viziju otvorenog, tolerantnog, kosmopolitskog društva, zagovarajući liberalnu liniju unutar Evropske unije po pitanjima kao što su zelena politika i LGBTK prava. Međutim, Ficova stranka Smer odbacuje tu viziju kao liberalni fašizam i umjesto toga zalaže se za stabilnost, red i socijalnu sigurnost. Spekuliše se da bi, ako se on vrati na vlast, Fico i Orban mogli da se udruže i stvaraju tako prepreke Briselu. To bi moglo da pokrene i pravi talas političkog otpora u Evropskoj uniji, pogotovo ako na izborima kasnije ovog meseca u Poljskoj pobedi konzervativna stranka Pravo i pravda. Dejan Vasiljević, televizija Pink. Istorijski sastanak najviših diplomatskih predstavnika Unije u Kijevu, kako ocenjuju ukrajinski zvaničnici, okupio je ministre spoljnih poslova većine članica Unije. Poljska, koja je nedavno zahladnila odnose s Kijevom zbog ukrajinskog žita, poslala je zamenika ministra, a Mađarska visokog diplomatu. No, uprkos tome, šef evropske diplomatije kaže da Unija ostaje jedinstvena u podršci Ukrajini. Sastanak evropskih diplomatija znak je naše jasne posvećenosti u Ukrajini. Predložio sam novi bilateralni višegodišnji sporazum o izdvajanju 5 milijardi evra pomoći Kijevu u narednoj godini. Ministri su poslali snažnu poruku solidarnosti i podrške. Prijem Ukrajine u Uniju značio bi našu jasnu posvećenost njenoj bezbednosti.
Kijev traži od Unije da ubrza zakonsku proceduru za prebacivanje zamrznutih ruskih sredstava u Ukrajini kako bi taj novac iskoristila za obnovu zemlje. Predsjednik Zelenski ističe i važnost odbrambene podrške Ukrajini, nakon što je američki kongres izostavio pomoć Kijevu iz privremenog budžeta, a na izborima u Slovačkoj pobedila stranka čiji je lider Robert Fico rekao da će prekinuti vojne isporuke u Ukrajini. Siguran sam da su Ukrajina i ceo slobodan svet sposobni da pobede u ovom sukobu, ali naša pobeda direktno zavisi od saradnje sa vama. Što naši koraci budu snažni, rat će brže biti završen. Moći ćemo na pravedan način da obnovimo naš teritorijalni integritet i obezbedimo mir u celoj Evropi. Svih 27 članica tek treba da postigne jednoglasnu odluku o otvaranju pregovora s Kijevom. Nemačka nema dilemu da Ukrajina pripada zajedničkom evropskom bloku. Ovim sastankom evropskih šefova diplomatije doveli smo Uniju tamo gde srce Evrope najsnažnije kuca, u Kijev. Budućnost Ukrajine je u Evropskoj uniji, u našoj zajednici slobode i ona će se uskoro prostirati od Lisabona do Luganska. Na poruku nemačke ministarke i pominjanja Luganska reagovala je portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Ili mi ulazimo u Evropsku uniju ili je zaboravila da doda da je neophodno napraviti zaokret za 360 stepeni. Zvanična Moskva glasanje u američkom kongresu i izostanak novca za Ukrajinu vidi kao znak sve veće podele na zapadu, iako Kremlj ne očekuje da će Vašington prestati da podržava Kijev. Amerika će nastaviti da se direktno meša u ovaj sukob, ali mi smo više puta ponovili da predviđamo da će u brojnim zemljama, uključujući i Sjedinjene države, doći do zamora od ovog sukoba, zamora od potpuno apsurdnog sponzorisanja kijevskog režima. Na frontu se nastavljaju borbe. Ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila je 4 od 7 bespilotnih letelica kojima je Rusija noćas napala Ukrajinu. U ruskom granatiranju Hersona tokom noći poginula je najmanje jedna osoba. Moskva s druge strane tvrdi da je u Belgorodskoj oblasti ponovo oboren ukrajinski dron. Proruski zvaničnici u Donjecku ne isključuju mogućnost nove ofanzive ukrajinskih snaga tokom oktobra. Vesti sveta. Vazdušna uzbuna na snazi je u nekoliko regiona Ukrajine. Ruske snage su kod Bahmuta zarobile 2 grupe ukrajinskih vojnika, a kod Avdejevke odbile pokušaj kontraofanzive. Ukrajinci su kasetnom municijom granatirali Gorlovku. Upitan da li će biti doneta odluka da se Ukrajini dodeli 20 milijardi evra pomoći, Josep Borrell je potvrdio da će takva odluka biti doneta, iako ne zna kada. Poručuje da je budućnost Ukrajine u Evropskoj uniji. Pomoć koju Evropska unija pruža Ukrajini će se nastaviti i povećavati, bez obzira na to šta će odlučiti Sjedinjene Američke Države, jer sukob u toj zemlji predstavlja egzistencijalnu pretnju Evropskom bloku. Pomoć Uniji ne zavisi od rezultata kontraofanzive oružanih snaga Ukrajine, iako ona slabo napreduje zbog jake ruske odbrane. Od početka ove godine Unija je Kijevu predala 300.000 granata kalibra 155 mm i više od 2.500 raketa i nastavit će da povećava proizvodnju municije.